Ukrajina će od sledeće godine obustaviti tranzit ruske nafte i gasa u Evropsku uniju, rekao je savjetnik šefa kancelarije ukrajinskog predsjednika Mihajl Podoljak. Od 1. januara 2025. prekida sa radom naftovo družba, zahvaljujući kojem su zemlje kao što su Slovačka, Češka i Mađarska dobijale rusku naftu. Usvojena je rezolucija Evropske unije da treba da nađu kapacitete za diversifikaciju isporuka nafte, rekao je Podoljak. Podsetimo, Ukrajina je 17. jula obustavila tranzit nafte kompanije Lukoil preko svoje teritorije u Mađarsku i Slovačku, jer je ova kompanija stavljena na crnu listu Kijeva. Snabdevanje ovih zemalja energentima iz Rusije se odvija preko gasovoda Družba, koji prolazi preko teritorije Ukrajine. Portparol Ruskog ministarstva spoljnih poslova Rusije Marija Zaharova je rekla da preporuka Ruske unije Kijevu da zabrani tranzit ruske nafte odgovara interesima SAD-a, kojima je potrebna potpuna zavisnost Brisela od američkih energetskih resursa. Pritisnite subscribe ili pratite.